الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على السلام. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم तुम हरगिज नेकी को पा नहीं सकोगे यहाँ तक कि तुम Bismillahirrahmanirrahim. Prijevod ovoga ajeta je: nikad nećete postići bogobojaznost, ispravnost ukoliko ne budete trošili ono što volite. A što god vi potrošite, ja to dobro znam, Allah kaže. Zatim se imao je objašnjavajući ovaj ajet kaže da u svijetu čovjek voli jako imetak i zato u znanju i interpretaciji snova kažu ako neko bude vidio, ako čovjek izvadi svoju jetru i dadne nekome, značenje toga bi bio imetak. Iz tog razloga da sprava bogobojaznost, ispravnost i stvarnu vjeru, ako čovjek hoće da to postigne, Allah kaže, što u prijevodu kaže, ne možete postići istinsku bogobojaznost i ispravnost ukoliko ne budete trošili ono što vam je najdraže. Jer ljubaznost prema Allahovim stvorenjima i tretman prema njima, u tome se spominje potrebu trošenja imetka i ljubaznost prema Allahovim stvorenjima je nešto što je drugi dio vjere, drugi princip vjere i bez toga vjera ne može biti postignuta i ostvarena. Ukoliko čovjek ne odluči i dadne korist drugim ljudima s ciljem da bude koristan drugim ljudima, on više voli i daje prednost potrebama drugih ljudi nad svojim potrebama. To je neophodno. U ovom ajetu ista učenje i davanje prednosti drugima spomenuto je i zbog toga trošenje imetka na Allahovom putu je velika čast i vrlina ljudi i također standard ispravnosti i bogobojaznosti ljudi. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu u toku svog života predanost njegova radi Allaha je bila tolika da je časni poslanik jedan put spomenuo potrebu i on je došao sa svim što ima u svojoj kući, sve što imao donio je. To je velika Allahova naklonost prema nama, da nas je osposobio da vjerujemo u obećanog Mesiju alejhi salama, koji dok je popravio načelna pitanja i probleme i praktične stvari u skladu sa učenjem Allaha dželešanu, u isto vrijeme radi našeg duhovnog napretka i čistoće u skladu sa učenjem časnog Kurana, on nas je poučio putevima toga, načinima toga. On je skrenuo pažnju na dužnosti prema Allahu i na dužnosti prema ljudima. Život, imetak, potomstvo, da sve to žrtvujemo radi Allaha. On je istakao potrebu toga i očekivao od članova džemata da će uvijek oblikovati svoje stanje i život u skladu sa voljom Allaha dželešanu i samo onda će biti u stanju da budu nazvani stvarni Ahmedi muslimani. Zbog toga uvijek treba da činimo tako da naš cijeli život bude oblikovan i promijenjen i oblikovan u skladu sa očekivanjem obećanog Mesija alejhi salama. Ovaj isječak koji sam vam ja upravo pročitao, huzur kaže, to je objašnjenje, to je isječak objašnjenja ovog ajeta koji sam ranije proučio. Allah dželešanuhu je radi našeg duhovnog napretka
dao odgovornost, dužnost koju nam je dao, koju svaki vjernik ima. Allah je skrenuo našu pažnju prema tim dužnostima i odgovornostima, a to je, da tako kažete, jedna od dužnosti od svih tih dužnosti je ta je zapravo dužnost finansijskog žrtvovanja. Iako je ovo vrlo širok predmet, međutim, u pogledu finansijskog žrtvovanja, kao što obećan Mesija alejhi selam spomenuo, da je finansijsko žrtvovanje veličanstveno sredstvo ispunjavanja dužnosti prema Allahu i prema ljudima. Tako da je aspekt finansijskog žrtvovanja koji je spomenut u ovom ajetu, pozivat ću se na to, ja ću objasniti neke stvari, uzor kaže. Radi ispunjavanja dužnosti prema ljudima i također radi propagiranja vjere, finansijsko žrtvovanje je jako potrebno. Ovo je zapravo suština, bit onoga što je obećan Mesija alejhi selam spomenuo u toku života obećanog Mesije, u toku vremena obećanog Mesija alejhi selam. Ove stvari su dostigle svoj vrhunac i danas mi, Ahmedi muslimani, smo među onim sretnim ljudima, onima koji s ciljem da upotpune ovaj zadatak imamo učešće u tome, učestvujemo u tome. Tako da budemo u stanju da steknemo zadovoljstvo Allah dželešanu. Sada ljudi svijeta su u ljubavi prema imetku, ali Allah dželešanu zna sve što oni rade, sve što čine. Međutim, učenje obećanog Mesija alejhi selama i ova obuka, rezultat toga je da ogroman broj Ahmedi muslimana, većina njih, s ciljem da steknu Allahovo zadovoljstvo i s ciljem da propagiraju vjeru koju je donio časni poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, iz svog imetka oni troše novac odatle. Iz toga. I ako bilo kada je nedostatak, ako ne imaju mogućnosti da žrtvuju, oni su jako zabrinuti i nekad počnu plakati i jecati. I ovo stanje srca i ovaj duh finansijskog žrtvovanja i ponekad isto tako duh žrtvovanja života je dokaz činjenice da Allah dželešanu u ovo doba je radi propagiranja vjere od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, on je poslao obećanog Mesiju u ovo doba. I sada napredak Islama i pobjeda Islama, sada je suđeno i određeno da se dogodi kroz obećanog Mesiju alejhi selama. Ovo je Allahova odredba. Zbog toga Allah dželešanuhu uvijek potiče i motiviše srca ljudi da čini finansijsko žrtvovanje i da čini džihad i također usađuje ovaj duh u njih. I slično tome, i tu su i druge žrtve također. Danas, u ovo vrijeme, ja želim da spomenem neke primjere i događaja koji u ovo doba isto tako pokazuju kako je Allah dželešanuhu stvara ovaj duh žrtvovanja u srcima ljudi. Ja ću to opisati. Nije na taj način da u nekim zemljama ili nekim dijelovima zajednice da su ove stvari prisutne, nego zapravo u svakom dijelu svijeta. Svaka osoba koja sebe pripisuje, vezuje obećanog Mesiju alejhi selama, u srcu te osobe Allah dželešanu uvijek stvara ovaj duh. Bilo da su oni u oblastima Afrike ili u Evropi ili ljudi Ajlanda, ostrva. Emir sa Burkina Faso je napisao da je u jednom gradu predsjednik i kad je bio Bajram, Hadž Bajram, jedan čovjek je rekao, ja nisam imao dovoljno novaca da imam hrane kod kuće, kamoli da mislim o kurbanu.
Tako da nisam čak mogao ni misliti o kurbanu, žrtvi koja se daje u vrijeme Bajrama. I kaže ja u pogledu drugih žrtva, Tahdiki Dživakvi Džedidi, on je skrenuo, predsjednik je skrenuo pažnju na to. On kaže s ciljem da dobijem blagoslov, ja sam dao 2000 franaka za ovo i mislio sam da će Allah Đelšanuhu ispuniti sve moje potrebe. Tako da je ovo bilo čudo jedno, da je narednog dana njegov mlađi brat poslao mu ogromnu sumu novca koju on uopšte nije očekivao. I kroz to on je bio u stanju da u prilikom za Bajram zakolje kurban. I sve potrebe za porodične potrebe također su bile ispunjene. Tako da u nekoliko sati kad je on to vidio, on kaže sigurno je moja vjera bila jako ojačana i uvećana. Murabi sa Burkina Faso kaže u pogledu mjesta jedan hadim tamo, mislim da je omladinac. On je donio sjeme pamuka, tako da mislio da to prodaje, da živi od toga, prodaje to. Međutim, dogodilo se tako da nije bilo kupaca da kupi ovo sjeme pamuka. I kaže, ja sam bio zabrinut kako da zadovoljim troškove svoje porodice. Međutim, jedan dan on je došao imamu, misionaru i rekao, ti trošiš na Allahovom putu, Allah će ukloniti tvoje brige i pokušaj ovaj recept. On kaže tog dana, to me ohrabrilo i potaklo. I ja sam dao doprinos za Tahrike Džedidi, odlučio sam da ako Đelešanohu mi dadne blagoslov, onda ću dati još 10.000. On kaže, ovaj čovjek kaže, čim sam primio recept zato što sam primio, Allah me tako uredio, Allah tako odredio da je za nekoliko dana toliko kupaca došao da je prodao svo sjeme. I dobio je prihod više nego što očekivao i od toga je 10.000 još dao kao doprinos. Isto tako u drugom mjestu, u drugoj oblasti u Burkina Faso također. Jedna osoba od tamo, odatle, Lađi Sahib je njegovo ime. On je prošle godine dao zavjet bajata. Kad je saznao i općenito ja pošaljem upute i molbe da novi Ahmedi trebaju biti uključeni u neke financijske molbe i apele, tako da steknu taj osjećaj i naviku žrtvovanja i vidjet će da ima Allah Đelšanuhu uzvraća. Svaki Ahmedi treba da uzme učešće u finansijskom žrtvovanju i da vidi koliko Allah uzvraća to. Pogotovo pažnja novih Ahmedi muslima treba biti skrenuta na ovo. Tako kad mu je bilo rečeno ovom čovjeku da jedan peni ili jedan frank treba dati, koji god iznos može da dadne i da treba dati u doprinos. Kao novi Ahmed, on je također posvetio pažnju tome. Tamo je običaj da ljudi u selu općenito obrađuju zemljoradnju i umjesto novaca oni daju neka dobra. I oni kažu džematu, dajte nam neke vreće i mi ćemo to staviti, ta dobra ili žito ili šta, i to ćemo dati za džemat. Je li ovo pitanje bio imam ili neko drugi, on im je dao dvije prazne vreće za ovu svrhu. Tako da je on mislio da sada ja ću stvarno postati Ahmed i prije sam bio musliman. Međutim, ova molba, ovaj apel ili doprinos nikada nisam ni tražen od mene, nikada nisam dao neki doprinos. Sada su rekli da halifa vremena tražiti i da te svaki mi treba pridružiti. Onda sam mislio kakva je korist iz toga. U svakom slučaju bilo kako bilo, on je dao to žito koje je vrijedilo oko 20.000 franaka. Kad je usjevi, kad su bili, kaže, usjevi ove godine su bili dvostruko veći nego prethodne godine. Tako da ove godine on je
uzeo vreće i dao duplo više nego prošle godine. Emir Sab tamo kaže i misionar koji je misionar otišao je u obilazak Kepton oblasti i na putu je džemat jedan. Oni su im dali poruku da će doći drugi put. Međutim, drugi džemat kad su tamo stigli, tamo je veliki džemat drugi i vrlo aktivan džemat i uzimaju učešće u doprinosima. Tamo je trebalo malo duže nego što se očekivalo i oni su mislili da ovaj džemat, općenito govoreći, oni su financijski slabi. Međutim, oni su se obećali da će se vratiti do akšama, do Magrebeđa. Međutim, džemat koji su posjećivali je bio veliki i tamo je bilo puno aktivnosti, tako da su morali čekati. Došlo je vrijeme jaci iša namaza i kad su oni tamo stigli u iša, jaciju namaz, on kaže, prvi put je viđeno u tom džematu da 170 ljudi su čekali na nas jer smo rekli da ćemo doći i rekli ste nam da svi članovi, da je halifa tražio da svaki džemat se pridruži i mi smo, nas 170 smo ovdje i mi smo dali učešće. Ovo je duh članova džemata, da kad se izda apel i molba, onda ljudi misle da o nekim ljudima da oni neće dati doprinos i žrtvovati se. Međutim, kad se istakne važnost i kad se apel izda kako treba za finansijsko žrtvovanje i kakav god posao treba da uradimo, da mi to radimo i kad sve bude jasno ljudima, oni su uvijek spremni da učine žrtve. Međutim, ako postoji slabost je kod uprave, a ne u vjeri ljudi. Iz Liberije Emir Sab kaže da u jednom selu po imenu Belavel je novi džemat osnovan ove godine. Tamo jedna cesta ide i jednostavno je samo put za šetnju, za pješačenje. Tako da padaju razne grane tamo i teško je tamo stići. Lokalni imam tamo je otišao u lokalnu posjetu. To je bio novi džemat. I on im objasnio kako se finansijski žrtvovanje i rekao im o Tahrike Džedid programu i rekao mi ćemo doći naredne sedmice, tako da ljudi tamo su rekli da mi smo daleko od džemata, živimo u džungli, međutim put je takav da nemojte poduzimati tešno da idete ovim teškim putem i to razumijemo važnost finansijskog žrtvovanja. Tako da ti uzmi doprinos odmah umjesto da ponovo dolaziš drugi put. I da poduzimaš teškoću putovanja. Uzmi novac sada. Vidite, Huzur kaže kako Allah Đelešanu stavlja ovo u srca onih ljudi koji su daleko čak. Ovi ljudi su primili sada poruku Ahmedijata i uistinu istinski su to prihvatili, međutim neki to ne razumiju kako treba, međutim od prvog dana oni pravi napredak o finansijskom žrtvovanju. Emir Sabu Benin piše, kao jedan je tu bio novi Ahmedi, tamo, Šudi Sahib. On je dao doprinos više od 1000 funti. U ovim zemljama je to ogromna žrtva. I misionar je rekao, ova velika žrtva koju ti daje za Tahrike Džedidi, Vakfi Džedid također i neke drugi doprinose, on je rekao, u redu, možda su oni velike, ali ja neću uvećati ovo, da Allah Đelešanu napravi drugu opskrbu. Ovo je duh koji je stvoren u srcima ovih ljudi. U svakom slučaju misionar je istekao to dobro, zato što je svrha bila, nije jednostavno da se skupe pare. Svrha je zapravo da se stvori taj duh koji je duh finansijskog žrtvovanja i čišćenja sebe. To je stvarni cilj. Vrlo nedavno u Rabvi bila je konferencija Hatme Nebuvat obilježavanja, ja mislim, rođenja Muhammeda alejhi selama i tamo na početku imam
neki imam je održao govor, tamo neki hodža održao je govor, vatreni govor da džemat Ahmedija finansiraju neke velike moći. I poslije nekog vremena Allah je učinio da on u svom uzbuđenju kaže da džemat Ahmedija pravi napredak. Da, zato što ne samo čine žrtve, nego daju doprinose i zbog toga oni šire poruku i oni su daleko ispred nas. U svakom slučaju, ovaj hođa koji protiv Ahmedijata, Allah mu je dao da ovo kaže. Međutim, Huzur kaže, mi nemamo potrebe ni za kakvom vladom da nam daju. Ovo je duh žrtvovanja džemata i ovaj duh finanskog žrtvovanja koji je stvoreno Allah, koji je Allah Đelšanu, kroz koji Allah daje svaki blagoslov. Onda iz Benina misionar piše da jedan novi Ahmedi kaže, tamo smo imali jedan miting o odgoju, isto i spomenuti je historijska pozadina Tahrike Džedidi, istakli smo financijsko žrtvovanje i u to vrijeme ljudi su koji bili prisutni dali doprinose i jedna osoba je pitala, rekao je, ja nemam novaca, međutim imam želju da dam doprinose. Na to je lokalni misionar mu rekao, šta god možeš dati, sada ti to dadni od imetka. On je u kući svoj bio vrlo siromašan čovjek i donio je jaja kokošija. I rekao da u skladu sa njegovom žrtvanjem, one to smatraju u Allahovim očima, nema malog doprinosa. Allah zna koliko vi možete i treba da damo sa tim duhom žrtvovanja i ovo je u običaju zapadnoevroafričkim zemljama. Oni obraćaju pažnju u vrijeme Hazreti Muslima Mauda kada je jedna stara žena donijela kokoš i jaja. I na ovaj način je kako ljudi imaju želju da služe religiji i da daju doprinos. I u pogledu financijskog žrtvovanja ima jedan izvještaj da je jedan stari Ahmedi, Bukadžara sahib, iz nekog razloga je prestao davati doprinos i također prestao da učestvuje u sastancima džemata. Njemu je rečeno, ali nije razumio i nije napravio nikakvu razliku. Međutim, posle nekog vremena je došao i dao doprinos i rekao, ja sam vidio u snu kako mi sin toni u vrlo duboku vodu i da nema nikoga da mu pomogne. I odjedanput je vidio lađu brod u kojoj je bio Hazreti Mesih Maud i uzeo njegovu ruku i stavio ga skupa na brod, na čamac, šta je već bilo. I rekao mu, nikada više u buduće nemoj biti lijen i ne davati doprinose. Tako da je on rekao da nikada više neće propustiti da daje doprinose i da će uvijek učestvovati u aktivnostima džemata. Tako, dok je ovo dokaz važnosti financijskog žrtvovanja, ovo je također jedan primjer Hazreti Mesih Maud, u dalekim zemljama, u vrlo udaljenim oblastima, osoba jedna primila Ahmedija i postao je malo lijen u tom. Međutim, on je bio reformisan kroz san u kojem je vidio obećanog Mesija alaih salam. Iz Benina, Kotono oblasti, jedan čovjek koji je prenosio poruku i propovijedao, Šafija sahib, rekao kad je otišao da skupi Vitre je otišao u određenu kuću i kad je pitao za doprinos za Sadekatul Fitr, ovaj čovjek je mu rekao, ja imam samo 15.000 i poslije jednog mjeseca će moja žena se poroditi i ja trebam puno para za to. I čak i danas vlasnik kuće je također došao i tražio da plati kiriju. Međutim, ja nisam mu ništa mogao dati, ja nemam ništa što bih mogao dati sada kao doprinos. Međutim, Šafija sahib, lokalni sekretar, mu je savjetovao da iako u ovoj situaciji nije bilo dobro reći da dade i doprinos, međutim on mu ipak savjetovao da čak i u toj situaciji podaj nešto na Allahovom putu koliko možeš, uvijek to bude plodonosno.
U takvoj situaciji naš misionar je trebao dati neku pomoć ovom čovjeku. Međutim, u svakom slučaju događaj koji se kasnije dogodio objašnjava kako je Allah dželešanuhu, to pokazuje kako je Allah dželešanuhu pomaže ovim ljudima koji postaju članovi džemata obećanog Mesija alejhi selame, kao kako Allah dželešanuhu ispunjava svoju luč. Kad je Seketa Sahib rekao Allah će ti pomoći ovom čovjeku i plodovi, uvijek je plodonosno davanje na Allahovom putu. Tako je ovaj čovjek dao 1000 franaka i osim toga 500 je dao za Tahrike Džedid program. Za 3 dana ova osoba je rekao, ovaj čovjek je rekao, tog dana kad ste vi došli da skupite ovaj doprinos, uzmete ovaj doprinos i ja sam dao doprinose, došla je jedna osoba, kaže, čovjek je dao i dao mi je 10.000 franaka i rekao mi, ovo je poslao taj čovjek koji je pozajmio 12.000 franaka i uprkos mojih podsjetnika, on meni nije prije vraćao. Međutim, u to vrijeme bez traženja ovaj čovjek poslao i Allah je stavio njegovo srce da mi vrati te pare i ja sam i tako da sam primio ovaj iznos novca i bio sam u stanju onda da platim kiriju za kuću i isto tako moja žena se hajli porodila i Allah me blagoslovio potomstvom, djetetom. Darussalam iz Tanzanije, kaže, ima jedan tamo Ahmedi Isa Sahib po imenu. On kaže da je primio Ahmedijet 1990. i prethodno je bio kršćanin. Međutim, poslije primanja Ahmedijata, on se jako popravio, porastala mu je vjera, bio je musi član programa oporuke i uvijek davao doprinos sa svojom porodicom i ženom više nego što obeća. On je dobro ispred starih Ahmedi muslimana. Darussalam, Tanzanija, tamo nema predsjednika nego imam. I on kaže, on njemu rekao, kad sam počeo davati financijsko učestvovanje na Allahovom putu, ja sam vidio toliko mnogo blagoslova da se spuštaju od Allaha na mene. I jako je mnogo blagoslova koji su bezbrojni. Na primjer, on kaže da prethodno ja sam imao samo jednu kuću, sad sam vlasnik 3 kuća i moja djeca također se obrazuju na dobrim mjestima i slično tome. Tako isto iz oblasti radar, činim se. Jedan čovjek, imam kaže, kad je otišao u posjetu, jedna djevojka koja je samo 7 godina imala, pogledajte kako Allah stvari, stavlja u srce ove stvari, rašida ime toj djevojčici. Ona je donijela neke naranđe i začine i rekla, ovo je sve doprinos koji vam ja mogu dati. I on kaže da ona daje svaki put članarinu od onog što ima para i kad ne bude imala, ona plače. Imam Sahib je otišao u njenu kuću kad oni ništa nisu našli. Onda su donijeli ove naranđe i još neke stvari kao doprinos. U Nigeriji predsjednik džemata tamo, u Burkina džemata, on kaže, ja sam imao financijske probleme neko vrijeme, jako sam bio zabrinut. Jedan dan ja sam mislio kako nisam dao nikakav doprinos 3 mjeseca, da je možda to zbog toga što ja nisam platio doprinose da platim zbog ovih problema. Tako da sam dao 4.000 ovih novaca. Istog mjeseca ja sam prodao jedan dio zemlji i dat mi je ogroman suma novca kao zarada, tako da je moja vjera ojačana i ja sam također razumio, shvatio sam da Allah je istinit u svojim obećanjima. Ako ljudi daju žrtve na njegovom putu, onda će on sigurno to uzvratiti mnogostruko. Sada u Kongi, u glavnom gradu, jedan čovjek je dao veliki komad zemlje za izgradnju džamije i misionarske kuće tamo. Iz Tanzanije jedan Ahmedi, Varunda Sahib, kaže
Ja sam prije fakulteta obrazovanja. Ja sam radio u nekoj kompaniji Gaz i kolika god mi je bila zarada, ja sam odmah obećao da ću dati doprinos u skladu sa iznosom koji treba da dam i kolika god bude iznos, ja neću manjkati u svom doprinosu, tako da ispunim svoje obećanje. I kaže, danas Allahovom milošću zbog ovog financijskog žrtvovanja i ja sam sada stariji službenik, da budem stariji službenik u istom službi, plata mi se povećala i moja financijska mogućnost se povećala da sam sada iako ja nisam bio da za to službu dorastao, oni su meni to ipak dali, ja danas stalno dajem svoj doprinos u skladu sa koliko je određeno. Dakle, ovo žrtvovanje ljudi, oni uvećavaju svoje doprinose koliko god mogu. Ako trošite na Allahovom putu, Allah će to sigurno više vratiti, to će biti dobro za vas. Ovo su ljudi koji su zaista razumjeli tajnu ovog predmeta i Allah dželešanhu blagoslovljava ove ljude na poseban način. Šahabuddin Sahib je inspektor Tahrike Jadid u jednoj zemlji. On piše da je jedna osoba, jedan čovjek, bio je predsjednik jednog džemata. Njegov posao je imao gubitke i on je bio jako zabrinut nekoliko mjeseci. I na telefon je tražio dove i meni je pisao huzur, kaže, i jedan dan on kaže, te noći inspektor kaže, ja sam dobio telefonski poziv, primio od njega, da je rekao, ja želim da dođem i odmah sada i da te vidim. Ovaj čovjek je rekao, koji je bio inspektor za Tahrike Jadid doprinose. Kaže, on je bio jako zabrinut, tako da ovaj Ahmedi inspektor da Tučaner rekao je obavi 2 rekata namaza i moli Allah da ti olakša. On je poslije opet nazvao i rekao, molim te, ostani budan, ja želim da dođem ipak da te vidim. Kad je došao, on je donio veliki iznos u rukama, imao je i rekao, dok sam ja molio Allaha i dok sam obavljao ova 2 rekata namaza, neko koji je imao neki poslovni odnos sa njim, kaže, nazvao me i on je meni bio dužan, ali međutim nisam se nadao da će on to vratiti, on je me nazvao i rekao, ja ću donijeti sad. Tako da je Allah dželšanhu odmah napravio ovaj aranžman da ja mogu dati doprinos. Slično tome, Beširuddin Sahib iz Kadijan kaže, jedan vrlo predan član džemata je dao obećanje da će dati određeni doprinos veći nego prethodne godine i onda je nazvao sekretara Tahrike Jadid i rekao, ja sam izašao iz džamije nakon što sam dao obećanje i onda sam dobio informaciju o daljoj zaradi i ja mislim da je ovo dodatna zarada zato što sam dao to obećanje, zato hoću da udvostručim svoje obećanje. Tako da on to dvostruko uvećao i onda je još dalje, kad je imao dalji prinos, opet uvećao. Iz Kerale oblasti tamo piše, jedan vrlo predan član zajednice prošle godine, on je dao doprinos za Tahrike Jadid i uduplao to i Allahovom milošću ove godine on je napravio i još izvanredno to uvećao i dao doprinos. I kaže se, prije 7 godina od 20.000 rupija on je počeo neki posao u to vrijeme i kaže u to vrijeme o Allahovom pomoći Indija, Dubaj, Indonezija. I ja sam
Ja sam nabavio 8 fabrika za gumul, za nešto gdje ljudi rade i vidi ovo uvećanje koje ja vidim, to je sigurno zbog mog dana doprinosa i kaže kad god ja dam doprinos, Allah dželešanuhu na uveče meni dadne naknadu za to. I više od toga. I nikada nisam podnosio nikakvu finansijsku teškoću. U Rabbi, sekretar koji tamo nadgleda financije, kaže kako je otišao obilazak u Karačiji i jedan hadim, omladinac, jedan kaže ja sam mu rekao za taj hidžri program i on je rekao uvećaj koliko god možeš taj doprinos. I ja sam mu rekao imam kaže ja ne znam tvoje stanje. Dakle, koliko god ti u skladu sa svojim prihodom možeš dati i onda kad budeš uvećao prinos, uvećaj doprinos. Ja sam mu ispričao, imam kaže, ja sam mu rekao o primjeru jednom i da je neko bio baš kao i on i da u kladu sa tvojom situacijom ti reci, ja ne mogu reći 500 ili toliko, tebi to može biti teško. Tako da je ovaj mladi čovjek rekao, sad si mi ti dao primjer ovoga i rekao si da i ako kažeš da je on dao 5.000, ja ću dati kao i on. On je isto očekivao dijete i kasnije je došao i u ime djeteta koje je očekivao također je dao veliki iznos kao doprinos za to dijete koje još nije bilo rođeno. Emir Sab iz Lahora kaže da je jedna gospođa tamo i žena inače daju doprinos. Jedna žena je dala zlatnu naruknicu za Tahrike Džedid doprinos i njena sestra je dala Minđuše i dala obećanje da ovo ne bude potrošeno ni za kakvu drugu potrebnu za Tahrike Džedid. Nakon davanja Tahrike Džedid ona kaže ja nisam ispunila sve vlastite potrebe, ali ovo je radi Allaha što ja dajem samo radi Allaha. Allah je taj koji će biti dovoljan da Allah dželešanu uveća imetak svih ovih ljudi i primi njihovo žrtvovanje. Uprava džemata također treba da pazi na ove ljude i u skladu sa njihovim finansijskim stanjem ne treba da ih previše prinuđivaju, primoravaju, jer ponekad sekretari previše idu za ljudima i previše forsiraju, to ne treba da bude slučaj. Nacionalni sekretar Tahrike Džedid džemata u Njemačkoj kaže da osoba koja je bila u dugu dao je posebno obećanje za Tahrike Džedid i Allah dželešanu je uvećao toliko njegov doprinos da je on isplatio dug i također kupio kuću koja inače je to bilo nemoguće za njega. I također je platio ono koliko je obećao i kaže za 35 godina ja živim u Njemačkoj i nikada nisam imao toliki iznos novaca da Allah dželešanu mu je samo nije dao mnogo para, nego 50.000 eura se uvećao njegov prihod. I to je bio njegov ukupna zarada. U pogledu jedne žene, sekretar kaže, ja sam vrlo ponizno predstavio stvari da o davanju doprinosa i jedna žena je rekla, nemoj kazati moje ime, ovo ja dajem žrtvovanje radi Allaha i samo radi Allaha. I ona je dala mnogo u gotovini i također u nakitu. I rekla je, samo učinite dove da Allah dželešanu ispuni moje želje u pogledu mog sina, da Allah dželešanu ispuni sve njene želje. Allah kaže. U Švicarskoj misionar na dužnosti kaže da Betam, jedna osoba, on je Ahmedi, prošle godine primio Ahmedije. Još je bilo samo 5 dana da istekne godina Tahrike Džedid, tako da je on dao veliki iznos novca i također dao obećanje da će dati 1000 franaka. Međutim, kad je shvatio važnost ovog žrtvovanja, on je uduplao svoje obećanje.
i također je dao još jedno obećanje o 1000 franaka. Kompanija gdje on radi, kompanija mu je ponudila položaj i da kurs obavi koji samo daju ljudima koji su jako iskusni, tako da je dobio uvećanje plate. Mnogi ljudi žele da idu na ovaj kurs, međutim nisu u stanju. Kaže, meni je samo 23 godine i nikad nisam mislio da ću ikada biti u stanju da idem na ovaj kurs, međutim meni je moja kompanija dala da to obavim. Ovo je plod finansijskog žrtvovanja koje sam ja dao. Ovo su novi Ahmedi, Fuzur kaže, u Europi, koji također daju ovo uvjerenje žrtvovanja i primjer su i drugima. Jedan gospodin kaže, kompanija gdje ja radim, vlasnik je vrlo škrt i vrlo teško daje drugima i malo plaća radnicima. Zapravo uvećava svoje zahtjeve iz plaće ili jednostavno odgađa plaćanje. Slično to mi kaže da je vlasnik pozvao ga u svoju kancelariju i rekao, ja želim uvećati tvoju platu. Ja sam bio iznenađen, on kaže, i rekao sam, vi ste općenito vrlo strogi u tome, zašto uvećavate moju platu. Vlasnik je rekao, ja ne znam, samo znam jednu stvar vrlo dobro i ovo je u mom srcu, da ti dugo vremena nisam uvećao platu i zbog toga da ti moram uvećati platu. I kaže, bez ikakvog vidljivog razloga je on i uvećao moju platu. Ovo je sve bilo zbog mog finansijskog žrtvovanja, ovaj čovjek kaže. Na sredini sahib, oblasni emir, je spomenuo jednoj osobi, kaže, to je Ahmedi osoba, on je molio Allaha da mu Allah pomogne. I Allah je stavio, kaže, u moje srce da umjesto da idem vozom, treba da idem autobusom, jer imam džabni autobus, tako da ću šetiti malo para, pola sata je duže, ali nema veze. Ja sam odmah to prihvatio, tako da sam 2 funte svake sedmice uštedio, tako da sam uštedio 200 za toliko godine i dao sam za 3 žida. Ovo je jedan primjer koji drugi ljudi također mogu da prihvate u svoje i da daju žrtvovanje. U Londonu je kod nekoga bila pokradena kuća i sve je bilo ukradeno i 1000 funti koji su oni čuvali za Tahrike Džedid, oni su dali to i to bilo ušteđeno i oni su to dali, iako im je stan bio pokraden. Vrlo je važno da imate ovo na umu i također policija rekla jako je puno zlata i to ne trebate to čuvati kod što, međutim neki ljudi pretjerano vode brigu i ponekad neki ljudi stavljaju neke brave i ja sam čuo da ponekad nekad se članovi porodice brinu kako će izaći iz kuće zato što imaju puno stvari. Tako ponašajte se na umjeren i razuman način. Misionar na dužnosti u Australiji kaže, bila je Ištema Hudamul Ahmedija omladinske organizacije nedavno i on kaže, ja stražio ljudi da daju doprinose tam, Atfali Hudam i Atfal su davali smo im priznanje umjesto pehara vouchere. I jedan u Atif Kamran i još jedan dječak koji zapravo zavređuju posebno spominjanje. Tako kad su dobili ove pohvale, nagrade kao poucher, u govorima oni su održali govor i oni su dali još iz svog džepa i dali su doprinos od $100 kao žrtvovanju Tahrike Džedid. Ovo je samo nekoliko primjera između 100 primjera. Stari Ahmedi, ovi ljudi ne nude neki od njih ne nude žrtvovanje, a novi Ahmedi u Africi i u Europi svuda, svi od njih, stari i mladi, na iznenađujući način daju ove žrtvovanje. I jednostavno smo pogođeni da vidimo ovu strast, ovu ljubav za žrtvovanje. Misionar jedan meni piše da neki ljudi kažu kad je općeniti doprinos se daje,
kad je potreba za davanje u Tahrike Džedid Vekfe Džedid, misionar Sahib je lično također napisao pismo, odgovor je već tamo, da ovi ljudi koji kritikuju u pogledu toga, da je on već slab u svojom općenito davanju članarine i doprinosa i nije redovno dolasku u džamiju, ovi ljudi koji kritikuju, to su ljudi koji postavljaju ove prepreke i oni su slabi i spori. Treba da znate da je prvi prioritet općenita članarina i svaki član to treba da daje. I poslije toga, u skladu sa sposobnostima, Tahrike Džedid Vekfe Džedid i drugi apeli su tu da se ispune. Međutim, s ciljem da novi Ahmedi steknu naviku i djeca isto tako, da oni ljudi koji ništa ne zarađuju, ovo s ciljem da ih uvjerimo i ohrabrimo da uzimaju učešće u franskom žrtvovanju, ovo su tahrikati koji su za ovu svrhu. Međutim, treba da bude jasno da radi propagiranja religije, Allahovom milošću, oni se širi se i neprestano to raste. I mi zato treba da posvetimo pažnju franskom žrtvovanju i moramo to ispuniti. Tako da ovo je jedan ili dva kritika u džematu. Oni nekada nastoje da zatruju umove drugih ljudi. Za njihovu informaciju ja hoću da im kažem, mogu da im kažem da u ovo vrijeme Allahovom milošću na MTA u svim zemljama svijeta 10 je satelita MTA programa kroz koje se prenosi program sa MTA, naše satelitske televizijske stanice. Samo troškovi za ovaj satelit, osim drugih troškova MTA, studija, osoblja, opreme i tako dalje, oni su toliko veliki da mi spominjemo ovaj iznos drugim ljudima. Kad spomenemo im, kad mi o tome spomenemo, ovo je nešto na što su oni iznenađeni i pitaju se kako se ovo sve može uspjeti. Kako možemo ovo sve uspjeti. Iako MTA isto tako, neki džemati daju doprinose i neki ljudi daju doprinos za MTA, ali u pogledu sa troškovima to je jako malo koliko to košta. I još od jednog dijela rekli su mi također gradimo studije u drugim zemljama i ove godine samo džamije i škole i bolnice koji su izgrađeni ove godine i troškovi, ne samo lokalni, troškovi su odvojeni od ovoga. Međutim, troškovi centra koji je centar dao su ogromni i jednaki su iznosu koji je ukupno dat za Tahrike Džedid ove godine. I opći doprinosi i vasijat su odvojeni. I jako je mnogo drugih troškova. Bilo kako bilo uzor kaže, ja sam vam samo dao kratku sliku toga. Ako neko ima kritiku i prigovor, mi to znamo, neka kritikuju. Mi znamo da svaki sistem ima ljude koji kritikuju. Mi nastojimo također da uštedimo pare i džemati isto tako trebaju biti više pažljivi nego ikada prije. Tako da imamo maksimalnu uštedu i da budemo u stanju da potrošimo za poslove koje radimo i da imamo maksimalnu korist od toga. Kao što sam rekao, uzor kaže, ovo je ono što je Allah Đelešanuhu lično. On stavlja u srca ljudi, u srca vjernika, ja sam vam dao određene primjere. Istina je, to nije nijedna stotina toga. Ova motivacija, posjećanje od Allah, jer Allah Đelešanuhu zna kakve su naše potrebe i on zato uredi i napravi mogućnosti. Ja sam dao primjere za osobe koja živi vrlo dalekoj oblasti u Africi. Mesih Maud alejselam ga je podsjetio i Allah Đelešanuhu uzima učešće u ovoj nagradi. Allah nagrađuje za to. I jedna odlika otvara vrata drugoj odliki vrlin. Sada, kao što znate, da nova godina Tahrike Džedid počinje i ja ću predstaviti izvještaj za prošlu godinu, najaviti novu godinu. Ovo je
je 80. godina koja se završava uskoro. U skladu sa izvještajima skoro 8 miliona i 400 funti u poređenju sa prošlom godinom. 600.000 je više nego prošle godine doprinos. Osim Pakistana, Pakistan je uprkos svog stanja i uvjeta ove godine nastavlja i na prvom je položaju i naprijed u svojom žrtvovanju. I oni su zadržali ovu čast i također u žrtvovanju života da Allah dželešanu napravi da učini situaciju takvu i olakša život ovih ljudi. I osposobi ih i dadne im mir i da stanje tamo bude takvo da džemat da Allah otvori puteve za džemat za širenje poruke u Pakistanu isto tako. Osim Pakistana, 10 drugih džemata koji se ističu Njemačka, Britanija je 2 poslije Njemačke, osim Pakistana. Prošle godine UK je bila 3, ove godine 2 poslije Njemačke, 3 je Amerika, zatim Kanada, Indija, Australija i Indonezija na 7. mjestu. Ona jedan stepen se popela. Osim toga, 2 su džemata na srednjem istoku, zatim Švicarska, Gana i Nigerija. Prvih 10 džemata, ukupan iznos se uvećao u Gani, broj 1, skoro 50% u skladu sa lokalnim novcom. Indija čini mi se. Onda džemat na srednjem istoku 70%, Švicarska skoro 50% uvećanje, Pakistan 40%, Velika Britanija skoro 40% i Indoneziji jednako sa Indijom, Lebanom, Kanada na kraju. Amerika je broj 1 i Švicarska u skladu sa čim se pojedinačnim davanjem po glavi. Zadnjih nekoliko godina ja sam skretao pažnju na Tehrike Džedid i Vakfi Džedid. Tu treba biti uvećan broj koji daju doprinos. Bilo da se iznos poveća ili ne, treba da se uveća broj davalaca. Broj ljudi koji su predani treba da bude uvećan. Tako Allahovom milošću ove godine ukupan broj davaoca ovog doprinosa je skoro 12.000 i zadnje 4 godine je 4.000 se uvećao od prošle godine. Ima nekih zemalja koji radi vrlo dobro. Kebabir broj 1, Nigerija, Senegal, Kamerun. U Africi kolektivni tačkiš Gana je broj 1, poslije toga Nigerija, Mauritius, Burkina Faso, Tanzanija, Benin, Gambija, Kenija, Sierra Leone i Uganda. I davanje za pretke koji su davali 5.000 i više od 4.000, skoro 5.000 je ovi koji daju za svoje pretke i oko 500 je ljudi koji to daju. Djeca ili neki drugi daju njihovo ime. U Pakistanu veliki džemat su broj 1 je Lahore, ne znam koji drugi, izvinjam se, 3 je Karači. U Njemačkoj 10 džemata koji vode, koji su dali najveći doprinos. U Pakistanu Huzur kaže
Sialkot, Faisalabad, Sirgoda, Nujravala, Amarkot, Gujarat, Daroval, Kusur i Kanasab. U Njemačkoj 10 velikih džemata koji su najviše dali doprinosa su Reudermark, Wels, Pforzheim, Madhyabad, Traisch, Wolfsburg, Lida, Bruxhol, Marburg, Neuwied. I lokalni su Frankfurt, Groß-Gerau, Darmstadt, Wiesbaden, Mannheim, Offenbach, Morfelden, Waldorf, Riedstadt. Deset džemata u Pakistanu su džemat Fazl, Modern Park, Zapadna džamija, Birmingham, Queens Park, Gillingham i Battlefoot džamija. To su 10 džemata koji su dali najveće doprinose. U malim džematima, kao što sam rekao, treba biti, to su Bournemouth, Penn Valley i Coventry. Pet je oblasti u Londonu, Midlands i Middlesex. Ovo je 5 velikih oblasti koji su najveći doprinos. Sa ukupnom doprinosu su američki džemati, Seattle i drugi. Iz Kanade lokalni džemati su prvi je Calgary, Peace Village i Vancouver. I 5 treba da budu spomenuti, to su Middleton, Saskatoon, South Middleton, Chartertown i Lightminster. U Indiji je 10 provincija Kerala, Tamil Nadu, Kamrata, Andhra Pradesh, Jammu Kashmir, Odisha, Bengal, Punjab, Delhi i Lakshadweep. 10 džemata u Kerala, Calicut, Hyderabad, Kadian, Kannada, Bangadi, Silar, Kolkata, Chennai i Bangalore. U Australiji prvi 10 džemata su Blacktown, Melbourne, Adelaide, Marsden Park, Canberra, Mount Royal, Brisbane, Espanija, Melbourne i Darwin. Da Allah Đelešanu prima financijsko žrtvovanje svih ovih ljudi i dadne im blagoslov njima i njihovim potomcima, isto tako da osposobi džemat da troše svoj novac na ovom putu za dobre svrhe. Poslije džume namaza ja ću klanjati dženazu namaz za jednog mualima, lokalnog mualima i Bengali, Al-Hajj. Oni umru u Kamasiju, lokalnom balu. Ujutro su 2 člana. Oni sa 2 člana će određeni oblast da radi upute. Oko 6-700 km udaljenosti u tamali oblasti. I radi novih Ahmedi, on je tamo posjetio gradnju džamije i potrošio noć u tamali i htio da se vrati natrag, insistirao da se vrati natrag. Osjećao se kao da ima malu nuždu i vozač mu je pomogao, izišao je iz auta. Poslije toga je rekao da ima bol u stomaku. Ušao je brzo u kuću. Jednostavno, samo legao na jastuk i govorio da ga boli stomak. Odveli su ga u bolnicu, još uvijek je bio svjestan i on je rekao ja hoću da zaspim. Međutim, oni su odlučili da ga operišu i to je bilo njegovo zadnje. On je rekao, ja ne znam tvog oca prije, međutim, gledajući na tebe, ja vidim, sjetio sam da je on bio veliki čovjek. On je rođen bio u kršćanskoj porodici
i bio je jako naklonjen religiji. I onda jednog dana एक दिन अपने एक मर्तबा कहते हैं वेस्टर्न वर्जीनिया में अपने चचा के हमरा रहते हुए वहीं तालीम हासिल कर रहे थे ख्याल आया कि अगर दुनिया की dok je boravio kod svog rođaka, obučavao se i rekao je kakva je korist ako ja dobijem cijeli svijet ako ne zadovoljim svog Allaha, svog Boga. I zato što je njegov amidža imao neki posao, on je počeo to da nadgleda, međutim nije mu se to dopalo i to je napustio. Film je nešto radio. I je molio Allah dželešanu i rekao ako je moj život, moje življenje da ovako onda mi daj smrt. Tako da je Allah dželešanu primio njegovu dovu i omogućio ga da bude Ahmedi i Allah je primio njegove dove. Njegovo prethodno ime je bilo Joseph. Ja sam sreo tu osobu, i on kaže ja sam vidio zajednicu koja propovijeda vjeru, ja sam otišao u misionarsku kuću. I onda mu imam rekao ako želiš dođi sam. Tako da su obodvojica otišli u misionarsku kuću i sreli se samo sa misionarom i bez da ih pita ko je došao da dane zavjet bajata, obodvojica njima su pročitani zavjet, uvjeti bajata i pitao, imam je pitao ko će dati zavjet bajata i Jusuf sad Džezus rekao mi ćemo obodvojica dati zavjet bajata. I onda je na ovaj način on se pridružio džematu, tada on imao samo 16 godina. I poslije toga njegovi roditelji su se suprotstavili, bunili su se protiv toga. Međutim, on je bio vrlo čvrst i ustrajan i nije se povukao. Zapravo je postao mualim poslije toga i čak prije toga je propovijedao svom ocu i govorio mu savjetom da primi također Ahmedijet. Sa 20 godina završio je svoje obrazovanje u Gani sa džamije sa fakulteta i onda se oženio i ima ženu. Nakon primanja Ahmedijata, on je jako napredao u duhovnosti, sa 40 godina je bio vrlo ozbiljno bolestan i doktori su jednoglasno rekli da moraju odrezati mu nogu. Međutim, neko je rekao, ovo se ne može izliječiti, ne možeš dugo živjeti s ovim. Tako da su doktori ustezali se kako da ga liječi. Kaže, kad sam ja lično dao injekciju u nogu, oni su govorili, ja sam sluga običanog Mesije, ja sam ponizni Božji rob, tako da treba da prenosim poruku ljudima. Jako je bio predan zadatku prenošenja poruke. Hazret Kalifatul Mesih četvrti je radi svrhe liječenja poslao u Ameriku i pismo koje koju je Kalifatul Mesih Rabi napisao i rekao, on je vrlo drago meni i tretirajte ga kao da sam ja lično došao vama, molim vas da ga liječite kao da sam vam ja došao. Tako da su tamo ga operisali, dr. Hamidullah je napravio operaciju i poslije operacije Jusuf Sahib je rekao, ja ne želim da idem na još jednu operaciju. I dr. Sahib je napisao Kalifatu mi četvrtom da on ne želi da ima još jednu operaciju. Kalifat je rekao, dobro, ako ne želi, ostavi. Međutim, čak prije toga je on pisao, za Kalifatul Mesih četvrtom je napisao pismo da je vidio u snu. Na bazi tog sna četvrti kalifa mu je rekao, ako ne želiš da ideš na operaciju, ostavi to, ali ja ti kažem da Allahovom milošću da ćeš se ti oporaviti. I on se stvarno oporavio i postao zdrav. I Jusuf sam kaže da je napisana bila riječi, neko je učio isti ajet i ne lazi nekalo Rabbunallahu. Taj ajet je bio napisan i poslije toga je strana osoba došla u sobu i rekao je, stavio svoju ruku na nogu i rekao, Jusufe, nemoj se brinuti, ova će bolest otići i ti će se od toga oporaviti.
Poslije toga, to je bio njegov san. Poslije 9 godina ja sam 9 godina bio bolestan, ovo je bilo čudo da u zadnjem momentu je ovo se dogodilo i nikakvog znaka bolesti nije više bilo. Misionar Kosar Sahib je 2005. godine se sreo s njim. On je skočio gore dole i rekao, pogledaj, ja sam posve dobro. Allah Đelešanuhu je dao ukaz da će on od 60 je nešto umrijeti. Kad je on proučio ovaj ajet, njegovi članovi porodice su on je proučio ovaj ajet i tražio jednog člana porodice i tražio koga ćete obožavati poslije mene. Slično, ja sam pitao kao što Hazreti Jakub pitao svoju djecu. Svi su djeca rekla mi ćemo obožavati Allaha. I rekao, moj život je pred vama, ja sam cijeli život potrošio za džemat, sada moj kraj dolazi, moj nasljednik će biti stvarno ona osoba koja je najbogobojaznija, najispravnija. Kaže, iako mi je bilo 63 godine, melek smrti je došao i on kaže da će mi dati neku odgodu. Možda je on rekao da ćemo ti odgodu 70 godina. Kad je Obada Sahib umro, kad je drugi jedan gospodin umro, on je rekao sada je red na mene. Tako da ovi predani ljudi u Gani koji umiru, da im Allah Đelešanuhu dadne još više predanih ljudi. On je bio ovdje na Dželsa Salani. Došao je ovdje, ja sam tražio doktore da ga pregledaju radi tretmana, radi liječenja. On je bio u žurio da se vrati. U svakom slučaju, doktori su rekli da se tamo on može također liječiti. Hazrat Kalifatul Mesih IV. U Velikoj Britaniji bio je ovdje te godine na Dželsi i kalifat mu je rekao da ga zovnu ga je na binu i stavio ruku na njegov rame i rekao, Jusuf, ja mislim da ti ne voliš da se dobre stvari govori ljudima. Međutim, dobre stvari trebaju biti rečene ljudima. Ti si u džematu vrlo predana i pobožna osoba. U to vrijeme on je neprestano prakao kad sam ja to rekao. Huzur kaže, sada kad sam ja otišao u obilazak u Ganu, on je jako bio, isticao se i bio naprijed. Jedan lijek koji je on izmislio, koliko se ja sjećam, izumio, to je prodano na pijaci i on je dobio zaradu od toga i iz tog prihoda on je 45 skoro džamija bio u stanju da to su vrlo lijepe džamije i vrlo velike džamije. I također tabligh centar i rekao mi je ja želim da izgradio taj tabligh centar. Ja sam mu rekao daj priliku i drugim ljudima, ti uzimaš, koristiš. On je na to odgovorio, dokle god me Allah Đelešanu sposobi, ja ću to raditi. Bio je vrlo poslušan, vrlo predan čovjek, imao izuzetnu ljubav prema hilafetu, vrlo radosna, sretna osoba, zadovoljna. Štedio je pare na hrani, općenito. Puno se para gubi na hrane, bacanju hrane i on je to uštedio, on je na kraju plakao i rekao Allah Đelešanu nam je dao opskrbu, a mi to ovako bacamo. Kakav ćemo odgovor dati Allahu na ovo? Njegov Hafiz Ismail, njegov sin je student na fakultetu u džamiji internacionalnom, na školovanju 7-godišnjim. I kaže, kad sam završio, i napamet naučio časni Kur'an, on me izuzetno primio srdačno. Jedan put ja sam nešto uradio, on nije bio zadovoljan time, moj otac. Jusuf Sahib se obratio svom sinu i rekao mu, Kur'an koji ti pamtiš napamet, poštuj taj, ja sam te zbog poštovanja prema tom Kur'anu školovao. I tu treba da to zapamtiš, da poštuješ to i zapamti ovu stvar. Da je on mene ružio, ja ne bi bio impresioniran toliko koliko onim što mi je rekao. Majka me također moja sprema da bude misionar.
I kad god je moj otac uzmao učešće u tome i uvijek mi je davao novac, malo novaca i savjetovao me da misionar ne treba da troši mnogo para. I skretao mi je pažnju na vrlo jednostavne stvari. Kad sam uzmao abdest, on bi uzmao abdest prije mene i rekao, ti ćeš biti misionar, tako da treba da stekneš naviku da radiš više stvari u ograničeno vrijeme. I Huzur kaže, ovo je također primjer za misionara. On je bio predan šinju poruke, vrlo jednostavna, vrlo ponizna osoba. Kao što sam spomenuo, Allah dželešanu mu je dao također uticaj i mnogo imetka. On je taj imetak potrošio na gradnju džamija i misionarskih kuća i u svrhu džemata. I zadnje putovanje također je bilo radi gradnje džamije. On je bio u ljubavi prema časnom Kuranu, volio časni Kuran i na lokalnom jeziku bio u stanju da prevede časni Kuran na lokalni jezik i finansijskom obrazovanju. On je bio uvijek u prvim redovima. Vehabatum sahib kaže da je on bio u prvim redovima među onima koji su se žrtvovali na Allahovom putu. U svakom slučaju, on je bio vrlo izuzetna osoba, izuzetnog karaktera i velika čast za džemat i vrlo predan za služenju džemata. Iza sebe ostavio ženu, 3 sina i 5 kćeri. Svi su vrlo blisko vezani za džemat i za hilafit i vrlo predani. Jedna kćerka je učitelj u školi u Akri, sin je na 3. godini u fakultetu džamije u Gani, da ih Allah svi zaštiti i osposobi članove njihove porodice i djecu da uvećaju svoju vjeru. Poslije džume, kao što sam rekao, klanjaću dženazu namaz u odsustvu za ovog čovjeka. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله